Augusta Bell 212, Bell 206 i Gazela. Danas ćete imati priliku da vidite helikoptere Airbus H215 Super Puma i Canon K32. Uživajte u letu helikoptera Airbus Super Puma. Sa čijim komandama su pukovnik Nenad Nedić, komandant helikopterske jedinice, i podpukovnik Goran Jošić. Helikopter Super Puma je višenamenski helikopter iz familije Airbus helikoptera, namenjen za transport pripadnika specijalne jedinice i žandarmerije, za operacije traganja i spasavanja uz upotrebu bočne dizalice, medicinski transport, nošenje podnosnog tereta u operacijama gašenja požara i bitni transport. Super Puma posjeduje savremeni četvoroosni autopilot koji je integrisan sa savremenom avionikom. Kabina tipa je Glasko. Također, posjeduje sistem za razleđivanje i protiv zaleđivanja, što omogućava izvršenje letačkih zadataka u složenim meteo uslovima danju i noću. Masa mu je 8600 kg. Maksimalna poletna masa sa spoljnim teretom je 9350 kg. Maksimalna nosilost podvesne muke je 4500 kg. Maksimalna brzina krstarenja je 252 km. Maksimalni operativni dolet 1240 km. Maksimalno ostajanje u vazduhu je 4 časa. Ima mogućnost prevoženja do 22 putnika.